Dugovanje građana i poslovnih potrošača prema javno-komunalnom preduzeću Gradska toplana iznosi 195, dok utuženi korisnici duguju 145 miliona dinara na sistemu daljinskog grejanja. Ono što je važno jeste da smo mi u martu mesecu prosledili negde oko 470 predmeta koji se odnose na nekih 13 miliona dinara dugovanja naših građana na sistemu daljinskog grejanja. To je zapravo cifra negde od oko 15 miliona kada se saberu dakle ti troškovi utuženja. Ono što je važno za naše korisnike jeste da mogu da sklope sporazume o isplati duga, da to mogu učiniti u našem korisničkom servisu na adresi Rade Končara broj 10. Dakle, mi apelujemo na one korisnike koji nisu u mogućnosti da isplate dugove u celini, da što pre odu do korisničkog servisa i da postignu dakle, određenu vrstu dogovora o dinamici isplate duga. Javno-komunalno preduzeće Gradska toplana je bilo blokirano od 13. do 28. maja od strane javnog preduzeća Srbija Gasa zbog dugovanja od oko 600 miliona dinara. Zbog toga je Gradska toplana primorana da krene u oštriju naplatu dugovanja. Iz tih razloga ćemo dakle, pre svega krenuti na sistemu distribucije prirodnog gasa sa strožijom naplatom i sa isključenjima. Mi smo slali sada seriju opomena i molimo dakle, naše korisnike da svoja dugovanja koja su veća i koja se odnosi na duži period što pre izmire. Prijava reklamacije računa za obe delatnosti građani mogu uraditi preko besplatne linije na broj telefona 0800 333 004. Linija će raditi u periodu od 7 do 15 časova svakog radnog dana.